Pa za svima ovom videu radimo uglove četvorougla. Izračunaj sve uglove četvorougla ako je alfa jednako 86 stepeni 10 minuta, beta 1 jednako 90 stepeni 20 minuta i gama je 101 stepeni 30 minuta. Dakle, treba da odredimo sve uglove i unutrašnje i spoljašnje. Da bismo to mogli da odredimo, treba da znamo neke činjenice o četvorouglu, odnosno treba da znamo da je zbir svih unutrašnjih uglova jednog četvorougla uvek 360 stepeni, a isto tako zbir svih spoljašnjih uglova četvorougla je uvek 360 stepeni. Dakle, to treba da se zna i treba da znamo koji je odnos spoljašnjeg i unutrašnjeg ugla. Kad imamo unutrašnji i njegov odgovarajući spoljašnji ugao, njihov zbir je uvek 180 stepeni. Pa će alfa plus alfa 1 biti 180, isto tako beta plus beta 1 će biti 180 stepeni. Gama plus odgovarajući ugao je gama 1 bit će 180 stepeni i delta plus delta 1 bit će 180 stepeni. Dakle, sad kad sve ovo znamo, onda nam je lako da rešimo ovaj zadatak. Dakle, ajmo da vidimo, imamo da je alfa plus alfa 1 180 stepeni. Nama je data alfa, ona iznosi 86 stepeni i 10 minuta. Alfu 1 prepisujemo da je jednako 180 stepeni. Dakle, koristimo ovaj odnos unutrašnjeg i spoljašnjeg ugla da bi mogli da nađemo alfu 1 s obzirom da nam je alfa već data. I odavde ja dobijem da je alfa 1 jednako, dakle, bit će 180 stepeni minus, ovdje imamo 86 stepeni, 10 minuta. S obzirom da u ovom prvom umanjeniku nemamo minute, onda moramo da se pozajmimo od ovih stepeni i da napravimo bukvalno tu minute. Dakle, od 180 stepeni oduzmemo 1 i ovdje napišemo 179 stepeni. Mi znamo da 1 stepen iznosi 60 minuta, tako da ćemo sad imati 179 stepeni i 60 minuta. Dakle, to je isto kao i ovo 180 stepeni, samo drugačije zapisano. I sad minus 86 stepeni i 10 minuta. I sad nam je već lakše da ovo oduzmemo. Dakle, imamo 60 minuta minus 10 minuta. To će biti 50 minuta i 179 minus 86, 9 minus 6 je 3, 7 minus 8 ne može, 17 minus 8 je 9. Dakle, imat ćemo 93 stepeni i 50 minuta. Dakle, našli smo jedan spoljašnji ugao, alfu 1. Sljedeće što nam je dato jeste delta 1. Dakle, sad imamo spoljašnji. I isto iz ovog od njihovog odnosa možemo da nađemo unutrašnji, odnosno deltu. Dakle, imamo da je delta plus, umjesto delta 1 pišemo 90 stepeni, 20 minuta, jednako 180 stepeni. I onda će delta biti 180 stepeni minus 90 stepeni i 20 minuta. Opet ovdje imamo minute, ovdje ne, pa ćemo ovo malo razložiti. Dakle, na isti način pišemo 179 stepeni i 60 minuta minus 90 stepeni 20 minuta. I odavde ja dobijem da je delta jednako 60 minus 20 je 40 minuta i imamo 179 minus 90, 9 minus 0 je 9, 7 minus 9 bit će 17 minus 9 bit će 8. Dakle, dobijamo 89 stepeni i 40 minuta. Našli smo deltu. Sljedeći podatak koji imamo je gama. Gama je 101 stepen i 30 minuta. Možemo da nađemo gamu 1. Znači, imamo da je 101 stepen, 30 minuta plus gama 1 nam je nepoznata, jednako 180 stepeni. Onda ću imati da je gama 1 jednako 180 minus 101 stepen, 30 minuta. Opet ovo 180 razložimo na 179 stepeni, 60 minuta minus 101 stepen, 30 minuta. I gama 1 će biti 60 minus 30 je 30 minuta i 179 minus 101. Dakle, imamo 9 minus 1 je 8, 7 minus 0 je 7, 1 minus 1 je 0, dakle 78 stepeni i 30 minuta. I šta sad možemo dalje? Sad imamo
koliko iznosi delta, koliko iznosi gamma i koliko iznosi alfa, što su tri unutrašnje ugla. Dakle, imamo alfu, imamo gamu i imamo deltu. Treba da odredimo betu. Dakle, koristimo ovu prvu jednakost. Alfa nam je 86 stepeni, 10 minuta, pa imamo plus, beta nam je nepoznata. Plus imamo da je gama 101 stepen, 30 minuta i plus deltu smo dobili da je 89 stepeni, 40 minuta. Dakle, taj zbir je jednak 360 stepeni. Dakle, izračunat ćemo sad ovo. Sabiramo 86 i 10, 101 i 30, 89, 40. Ajmo da vidimo koliko je to. Imamo 10 plus 30 plus 40, to je ukupno 80 minuta. I sad sabiramo ovo 86, ajmo to negde sa strane, 101 i 89. 6 i 1 je 7 i 9 biće 6, 1 pamtimo. I sad imamo 1 i 8, 9 i 8, 17 i ovde sad 1 pamtimo, to je 276 stepeni, 80 minuta plus beta da je jednako 360 stepeni. Sad ovde imamo 80 minuta, to je više od jednog stepena, pa ćemo taj jedan stepen prebaciti ovde, umjesto 276 sad će biti 277 stepeni. Dakle, jedan stepen ima 60 minuta, tih 60 minuta mi smo u stvari odavde oduzeli, tako da imamo sad ovde samo 20 minuta. Plus beta da je jednako 360 stepeni. I odavde sad tražimo koliko je beta. Beta će biti jednako 360 minus 277 stepeni i 20 minuta. Odnosno, beta će biti jednako, pošto opet imamo minute, ovde nemamo, opet se ovde pozajmljujemo, pa pišemo 359 i 60 minuta minus 277 stepeni i 20 minuta i beta će biti jednaka, 60 minus 20 je 40 minuta, imamo 9 minus 7 je 2, 15 minus 7 bit će 8 i 2 minus 2 je 0. Dakle, beta je 82 stepeni i 40 minuta. Sad kad imamo betu, tražimo i betu 1. Dakle, imamo da je beta 1 jednako 180 stepeni minus beta. Odnosno, beta 1 će biti 180 stepeni minus, dakle dobili smo 82 stepena i 40 minuta. Pa će beta 1 biti jednaka, dakle sad pozajmljujemo se, pa ovo zapisujemo kao 179 stepeni, 60 minuta, minus 82 stepeni i 40 minuta. I onda će beta 1 biti jednaka, 60 minus 40 je 20. Dakle, 20 minuta, imamo 9 minus 2 je 7. 7 minus 8, odnosno 17 minus 8 je 9, pa će biti 97 stepena i 20 minuta. I ovim smo rešili ceo zadatak. Dakle, imamo sve unutrašnje i sve spoljašnje uglove. To je to, pozdrav!